Od sinoć su poznata sva četiri sudionika poluzavršnice malonogometnog kupa Slavonije i Baranje. Još ranije uspjehe u četvrt završnici postigli su Našićani koji su s 5-2 porazili Brod 0-3-5 Simplex te Osijek koji je rezultatom 8-5 bio bolji od NG Unitasa. Sinoć je vinkovačka Aurelija poražena na gostovanju kod Male Mljekare. Vinkovčani su 3 put vodili, no Valpovčani su ih svaki put sustigli, a u konačnici i prestigli. Mala Mljekara pobjedila je sa 6-3. U županijskom derbiju Vinkovci su Ivankovu nanijeli poraz 5-2 istoimenom domaćinu. Poluzavršnice na rasporedu sljedećeg vikenda. Mala Mljekara u Valpovu dočekuje momčad Našica, dok će Vinkovci put prema polufinalu potražiti u domaćem ogledu protiv Osijeka. Finalni sraz bit će odigran 28. ili 29. prosinca. Na programu je samo jedna utakmica.